Za vikend svi koji vole dobru muziku moće da uživaju u provjereno dobrom programu Beer Festa, koji se i ove godine organizuje na Ledincima, tačnije kod Sabornog hrama. Domaćini su se potrudili da i ovog ljeta dovedu zvučna i dobro poznata imena domaće muzičke scene. Ovo je šesti po redu Beer Fest. Biće dobri učesnici, odnosno izvođači. Mislim da će ono privući dosta ljudi iz Bijeljine i tako isto iz regiona, iz okolnih gradova. Ove godine imamo šest glavnih učesnika. Petak će biti ničim izazvan, i u grupa. Subota je Jai Li Bu i Dejan Petrović Big Band. I nedelja Elvis G. Kurtović i Amadeus Band. Pored najavljenih bendova i izvođača, priliku da prezentuju svoj muzički talenat široj publici imaće i lokalni bendovi poput Štrajka i mnogih drugi. Oko 30.000 ljudi posjeti ovaj festival. Organizatori očekuju da će tako biti i ove godine. Program počinje od 7, ljudi cirkulišu, to je otprilike ono u širem centru grada, veliki broj ljudi dođe, bit će tu još raznih sadržaja, ali to o tom potom otkrivaćemo dio po dio. Za sada će program da bude samo na jednom stage-u, ali eto u pregovorima smo, neki možda bude i ovaj DJ stage kao što je bilo ranijih godina, pa će biti još nekih izvođača. Beer Fest je prvi i jedini festival piva u Bosni i Hercegovini, te svojim postojanjem, vrhunskom produkcijom i organizacijom doprinosi približavanju svjetskih i evropskih kulturnih dešavanja građanima Bijeljine i Bosne i Hercegovine.